Istorijski uspjeh ostvarila je Jovana Arsić na šampionatu Evrope u veslanju koje je održano u Segedinu. Osvojila je zlatnu medalju u skifu. U finalu je ubedljivo pobedila Nemicu Aleksandru Foster i Čehinju Alicu Prokesovu. Do sada su prvaci Evrope i Srbije bili Dušan Bogićević i Veselin Savić 2014. u dvojicu, Nikola Stojić i Nenad Beđik 2013. u istoj disciplini i Nikola Stojić i Goran Jagar 2007. Najsjajnije odličije osvojio je osmerac sa kormilarom Kraljevine Jugoslavije 1932. u Beogradu. Jovani Arsić je ovo druga medalja na kontinentalnim šampionatima. Prošle godine domogla se bronze na Bledu. U Segedinu je fantastičan rezultat ostvario i Nikolaj Pimenov. Na evropskim kvalifikacijama za olimpijske igre bio je prvi u konkurenciji 17 skifista. Samo tri najbolja veslača obezbedila su vizu za Pariz. Pimenov je postao 83. član olimpijskog tima Srbije.